će nam se parovi sa startnim brojevima 71, 87 i 72.
brojevima 75, 90 i 81. Thank you.
72, 78, 79, 81, 83, 84, 85 i 86. U trećoj rundi dolaze nam parove sa startnim brojevima 23 i 20. Sen de.
će nam se parovi sa startnim brojevima 91, 93 i 71. Thank you.
posljednjoj rundi predstavit će se parovi sa startnim brojevima 68, 90 i 74. Thank you.